Zbog povećanih potreba i smanjenih donacija, Institut za transfuziju krvi i u ovom periodu godine apeluje na sve dobrovoljne davaoce da se odazovu akcijama i daju krv. Ove potrebe nekada je nemoguće podmiriti samo iz dobrovoljnih donacija prikupljenih u prostorijama instituta, pa se zato organizuju i terenske akcije. U narednom periodu i u Surčinu će biti organizovano nekoliko akcija. Pozivamo građane opštine Surčin, znači tačnije 24. oktobra u Boljevcima imamo akciju davanja krvi u Domu zdravlja od 9 do 12 časova. Sljedeća akcija davanja krvi je 31. oktobra u Domu zdravlja u Surčinu od 9 do 11. Od početka mjeseca volonteri Crvenog krsta Surčin organizovali su akcije kako bi pomogli socijalno ugroženim porodicama. Imali smo podelu hrane i higijene, znači tačnije u septembru 100 paketa hrane, 100 higijene, to smo delili socijalno ugroženom stanovništvu. Onako bazirali smo se na višečlanim porodicama. Imali smo 1. oktobra, to je dan starih, podelili smo 70 paketa hrane i higijene. Volonteri iz ove organizacije edukovali su i najmlađe meštane iz ove opštine. Po školama imamo aktivnosti, znači u Jakovu, Bečmenu i u Dobanovcima. Naši volonteri rade obuku iz prve pomoći i delovanje u nesrećama. Tu se obučavaju učenice 3., 4., 5., 6. i 7. razreda. I još bih želela da najavim 16. oktobar, to je Svetski dan hrane i tu ćemo isto deliti pakete hrane i higijene, tako da ćemo obilaziti po domaćinstvima, ići ćemo na kućne adrese i delit ćemo pakete. Akcija podele 100 paketa hrane i higijene za socijalno ugrožene porodice i 70 paketa za stara lica Crveni krst organizovao je uz pomoć gradske opštine Surčin, koja je izdvojila novac za njihovu kupovinu.